Još od davnina varošica na obali Dunava je sve više rasla i razvijala se. Grocka je iznedrila mnogo poznatih i uticajnih ljudi. Predivno geografsko područje ili uslovi još lepšeg prirodnog okruženja verovatno su uslovili pamet, intelekt, talenat svojih žitelja. Mnogobrojni ratovi ni nju nisu obišli. Ponovo rušena i građena, uvek imala svoj epitet Srpske Kalifornije ili Beverly Hillsa Beograda. Mnogobrojna vikend naselja, mesta za odmor i uživanje, obeleže su od uvek bila ove varoši. No ono što je bitno za našu priču je nastanak i razvoj legendarnog fudbalskog kluba Dunavac iz Grocke, kao i prva interesovanja za ovu predivnu igru. Kada je davne 1912. godine student Dušan Petrović, sin upravnika državnog monopola u Grockoj, prvi doneo kožnu loptu u Grocku i kada je započelo zanimanje za ovu vrstu razonode, niko verovatno nije ni slutio koliko će ta igra loptom postati popularna i da će zapravo biti više od igre za mnoge žitelje Grocke, u prvom redu za decu i omladinu, a kasnije i za njihove očeve i dedove. Deca i omladina iz čaršije počela su da jure za loptom, izazivajući čuđenje prolaznika i čobana na vašarištu, gde se ova igra odvijala. Kada se lopta pocepala, prestalo je i interesovanje za igru loptom. Ponovno interesovanje za šutiranje kožne lopte oživelo je kada je Miloš Petrović Obućina, brat Dušanov, koji je kasnije poginuo u Prvom svetskom ratu kao igrač BSK-a, u to vreme najboljeg kluba u Kraljevini Jugoslaviji, počeo da okuplja omladinu i da ju pokazuje svoje veštine u igranju loptom. Izbijanjem Prvog svetskog rata i igra loptom je zaboravljena. Trebalo je da prođe desetak godina kako bi se ovo zanimanje obnovilo. Kako su na fudbalske utakmice koje su u Beogradu sve više osvajali navijače išli i gročanski ljubitelji fudbala, pojavila se i potreba za osnivanjem lokalnog fudbalskog kluba. Posebno posle Prvog svetskog fudbalskog prvenstva održanog 1930. godine u glavnom gradu Urugvaja Montevideo, na kojem je naša fudbalska reprezentacija postigla veliki uspeh podelom trećeg mesta sa ekipom Sjedinjenih Američkih Država. Taj događaj je praćen sa pažnjom, pogotovo što je savezni selektor, tada kapiten, bio Boško Simonović, koji je u Grockoj imao svoj veliki voćnjak sa Letnikovcem i koji je dao podstrek Gročanima da osnuju jedan loptački klub, obećavajući im pomoć i podršku. U jesen 1931. godine izabran je osnivački odbor, čiji je zadatak bio da izradi pravilnik kluba, razmotri budući sastav uprave i da zakaže osnivačku skupštinu. U sastav ovog osnivačkog odbora ušli su najviđeniji ljudi iz takozvane gročanske čaršije. Na osnivačkoj skupštini, koja je održana u kasnu jesen iste godine, izabrana je prva uprava i usvojeno ime kluba, Gročanski sportski klub Dunavac. Povod za takvo ime nađeno je u vezivanju za reku Dunav, odnosno za njegov rukavac koji se zove Dunavac, kojim se odvaja Gročanska Ada od naselja. Za boju dresova određena je plavo-bela. Za prvog predsednika izabran je Borivoje Hadži Petrović, da bi na toj dužnosti ostao vrlo kratko, jer ga je posle pola godine nasledio Života Kovačević, opančar iz Grocke, pa se smatra da je on u stvari i bio prvi predsednik sa dužim predsedničkim mandatom. Za sekretara kluba izabran je Dušan Nišlić, ovdašnji činovnik, a za ekonoma Radoslav Raca Petrović, ovdašnji berberin. Odmah po osnivanju kluba i izbora uprave počelo se sa sakupljanjem priloga za nabavku sportske opreme, plavo-bele majice, bele gaćice, plave čarape i kopačke. Uređen je prostor za igranje utakmica i postavljeni golovi. Pošto je izabran za ekonoma kluba, Radoslav Raca Petrović je svoju berbersku radnju u centru Grocke pretvorio delimično u ekonomat kluba i slačionicu. Ovo zaduženje je obavljao sa puno ljubavi i entuzijazma, dugi niz godina, zbog čega je i ušao u istoriju fudbalskog kluba Dunavac kao jedan od njegovih najznačajnijih članova. Od tadašnje opštinske uprave zatražena je dozvola da se pikanje lopte dozvoli na prostoru tadašnje opštinske utrine, gde se i danas nalazi igralište fudbalskog kluba. Takođe je zatraženo da se za vreme pikanja zabrani na tom prostoru čuvanje seoske stoke i prolaz zaprežnih kola putem koji je dijagonalno vodio preko utrine. Trčanje golišavih momaka u kratkim gaćama za loptom je u početku izazivalo čuđenje i zgražavanje posebno ženskog i seoskog dela stanovništva. Međutim, kako je vreme prolazilo, interesovanje za fudbalsku igru je postajalo sve veće, kako među ljudima iz čaršije, tako i među seoskim življem.
Tome je svakako doprinalo i gostovanje nekoliko beogradskih loptačkih klubova. Prvi je bio sportski klub Boston, a zatim fudbalski klub Brodar, pa onda sportski klub Fasta iz Pančeva, pa fudbalski klub Bogoljub iz Obrenovca. Postojanje sportskog kluba u Grodskoj nije bilo zvanično registrovano sve do 1934. godine, kada je u Braničevsko-Podunavskoj župi sa sedištem u Smederevu registrovan sportski klub iz Grodske pod imenom Gročanski sportski klub Dunavac ili GSK Dunavac sa svojom plavo-belom bojom i amblemom. Te godine Dunavac je uključen i u zvanična takmičenja. U nešto kasnijim godinama, s obzirom da je igrački i funkcionerski sastav Dunavca bio isključivo čašijski, odnosno zanatsko-trgovački i činovnički, napredni zemljoradnici su osnovali svoj klub pod nazivom Sportski klub Karađorđe. Ovaj klub je postojao do izbijanja Drugog svetskog rata i nije učestvovao ni u jednom zvaničnom takmičenju, osim u odigravanju prijateljskih utakmica, čiji je najčešće protivnik bio baš Dunavac. U proleće 1939. godine, pošto su prethodno dobrovoljnim prilozima prikupljena sredstva, napravljena je ograda oko igrališta od dasaka. Postavljanjem ograde je poboljšano naplaćivanje ulaznica, ali novčane poteškoće time nisu rešene. Često se dešavalo da se zbog nedostatka finansijskih sredstava neka utakmica izgubi službenim rezultatom zbog neodlaska na gostovanje. Od poznatijih klubova u to vreme sa kojim je Dunavac igrao spominju se sportski klub Sartid i sportski klub Đurađ Smederevac iz Smedereva, pa sportski klub Građevinski i sportski klub Železničar iz Požarevca. Na utakmicama u Grodskoj se iz godine u godinu broj gledalaca povećavao. Kasa kluba se postepeno punila, ali novca nikada nije bilo dovoljno. Članstvo kluba se godinama takođe povećavalo, tako da je pred rat klub imao oko 200 članova. Među najvećim pomagačima kluba bili su gročanski trgovci i zanatlije, koji su uglavnom bili u upravi kluba, ali je bilo i imućnijih zemljoradnika koji su svojim sredstvima uvećavali kasu kluba. Izbijanjem rata 1941. godine prekinuta je sportska aktivnost fudbalskog kluba Dunavac, ali ne i njegovo postojanje. Kompletnu arhivu, opremu i sportske rekvizite sklonili su članovi uprave na sigurno mesto i čekali vreme kada će ponovo pojuriti za fudbalskom loptom. Neposredno po oslobođenju Grodske otpočelo se sa oživljavanjem rada kluba. Prvi potez u tome učinio je Čika Raca. On je izvukao iz prašnine sve Dunavčeve fotografije i istakao ih u izlogu svoje radnje. Nešto kasnije formirana je i nova uprava. U znak sećanja na fudbalera Dunavca Jakova i Jašu Đukića, koji je stradao za vreme rata u Bosni, klub je promenio ime u fudbalski klub Jaša. Ovako ime klub je nosio veoma kratko, jer je ipak preovladalo mišljenje da bi trebalo vratiti staro ime, pošto je pod tim imenom klub već stekao određeni ugled i popularnost. Počev od 1946. godine, Dunavac se takmiči u Braničevsko-Podunavskoj župi kao i pre rata. Dunavac je uporno pokušavao da se izbori za takmičenje u Beogradskom fudbalskom savezu, jer je takmičenje u Braničevsko-Podunavskoj ligi bilo veoma skupo, u prvom redu zbog udaljenosti klubova. Putovalo se u Kostolac, Požarevac, Žabare, Lugavčinu, Mladenovac. A novca i prevoza nikako nije bilo. Uprava kluba se na sve moguće načine dovijala da omogući fudbalerima nesmetano takmičenje. Najveći donator bila je opština iz sredstava budžeta, a nešto para je bilo i od prodaje ulaznica, naplate članarina, dobrovoljnih pomagača. Jedan od izvora prihoda su bile i priredbe, koje su fudbaleri Dunavca, srednjoškolci i studenti za vreme raspusta pripremali. Ulaznice za te priredbe su bile bukvalno razgrabljene unapred. Na utakmice se putovalo kamionom trgovačkog preduzeća Šumadija iz Grodske. Za gostovanja u Ivanovu ili Omoljici korišćen je motorni čamac. Gostujući klubovi iz Beograda i Smedereva su koristili izletnički brod Beograd, pre rata znan kao Karađorđe, koji je svake nedelje ujutru i uveče pristajao na pristaništu u Grodskoj. Konačno, posle mnogo nastojanja fudbalski klub Dunavac je 1955. godine učlanjen u Beogradski fudbalski savez. Takmičenje je započeo u 3. C ligi, to jest razredu kako se tada zvala. Na kraju takmičarske 1955-56. godine osvojio je drugo mesto iza Dijamanta iz Zemuna i posle kvalifikacija prešao u viši rang.
U takmičarskoj 1956-57. Godini Dunavac se takmiči u drugom B razredu i na kraju sezone osvaja četvrto mesto sa 4 boda za ostatka iza prvoplasiranog Dijamanta iz Zemuna. Sljedeće takmičarske sezone Dunavac se takmiči u drugom A razredu i zauzima 7. mesto. 1958-59. Godine Dunavac osvaja prvo mesto ispred Palilulca u drugom C razredu i prelazi u viši rang. U takmičarskoj 1959-60. Godini takmiči se u prvom B razredu i posle završetka takmičenja osvaja drugo mesto iza Brska, a ispred IMT-a i Obilića i penje se još jedan rang više. Tako je fudbalski klub Dunavac za 5 godina preskočio 3 ranga. Bio je to jedan od najuspešnijih perioda u istoriji ovog fudbalskog kluba. U sezoni 1960-61. Dunavac se takmiči u podsaveznoj ligi grupa B, gde osvaja 7. mesto sa 22 boda, koliko je imao i fudbalski klub Rad, sadašnji prvoligaš. Dunavac se u takmičarskoj 1961-62. Godini takmiči u podsaveznoj ligi grupa A, gde osvaja 6. mesto iza Sinđelića i Poleta, a ispred Obilića, IMT-a, Brska i Bežanije. U 1962-63. Takmičarskoj sezoni se posle reorganizacije nalazi u drugoj Beogradskoj ligi, grupa B, gde na kraju takmičenja osvaja 5. mesto iza Beograda sa Karaburme i Hajduka sa Liona, a ispred Zemuna, Teleoptika i IMT-a. 1963-64. Godine takmiči se u drugoj B Beogradskoj ligi, kada zauzima pretposlednje 11. mesto iza Teleoptika i Bratstva i seli se u niži rang takmičenja. Već u sledećoj sezoni 1964-65. Godine Dunavac se takmiči u trećoj B Beogradskoj ligi, gde zauzima drugo mesto iza Sokola i ponovo se vraća u drugu Beogradsku ligu grupa A, gde na kraju takmičarske 1965-66. Godine osvaja 11. mesto iza mnogih poznatih klubova Čukarički, Obilić, Železničar, Grafičar, Sloboda sa Dušanovca. U takmičarskoj sezoni 66-67. Dunavac je u istoj grupi i osvaja 6. mesto iza Čukaričkog, Grafičara, Kneževca, Buska i Obilića, ostavivši iza sebe Sinđelić, Železničar, Borac iz Obrenovca. Isti plasman ostvario je i naredne godine, gde je zaostao samo 4 boda iza Železničara, koji je osvojio prvo mesto. U sezoni 68-69. Klub osvaja u drugoj A Beogradskoj ligi 3. mesto iza Sinđelića i Kneževca, a ispred Obilića, Žarkova i Borca iz Obrenovca.